Početi jedan ovakav mali cvjetić u dvije boje. Počinjemo ga iz same sredine, tako što ćemo uraditi 12 niskih štapića. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Ovo stisnem i spojim. E sada ćemo raditi lančiće koji su nam potrebni za ove latice. Pa ćemo u jedan rad veći, jedan manji. 1, 2, 3, 4, 5 i u drugu ovu. Pa ćemo onda 1, 2, 3 i u sljedeću. Pa sljedeći lančić opet ćemo raditi ovaj veći. 1, 2, 3, 4, 5. Idemo u sljedeću. Svaki put svaku drugu uzimamo. 1, 2, 3. Pa u sljedeću. U drugu rupicu. 1, 2, 3, 4, 5. Pa idemo u. I ovdje onu manju, 1, 2, 3. Znači imamo ove, tri su nam ove velike i tri male. Sada ćemo raditi prvo ove veće latice, pa kasnije manje. Njih ćemo popunjavati sa ovim visokim štapićima. Pa smo uradili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, evo je 13, uradit ćemo još 1, 14, što ih je više, to će cvijet izgledat ljepše. Pa ovo možemo spojiti ovako, ovamo iza ovoga, jer ćemo na ovom raditi onaj novi listić. Znači 13 visokih štapića, 1, 2, 3, 4, znači sve do kraja bi tako na ovom uradili 13 visokih štapića i na ovom. Sada smo uradili ove tri velike latice i počet ćemo male. Njih ćemo uraditi u drugoj boji. Ovdje sam se zeznula. Pa ćemo kasnije pokupiti ovu nit da se ne vidi. Ona sad ide tamo pozadi. I na ovu malu nit koja je ostala, sad ćemo laticu raditi na nju. Opet radimo visoke štapiće, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Pa možemo zakačiti dole u dno. I opet u sljedeću isto tako radimo ovih 10. 1, 2, 3, 4. Sedam, osam, devet, deset. Opet zakačimo dole u dno. I u sljedeću treću. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset. I zakačimo dole u dno. Uglavnom to bi bilo to.